FIMEK nagrađuje znanje je takmičenje za sve maturante iz Vojvodine. Ideja je da srednjoškolci kao budući akademski građani pokažu svoje znanje i pre nego što dobiju indekse i da za to budu nagrađeni. FIMEK će ove godine da nagradi mlade ljude sa vrednim nagradama, a ono što je najvažnije da kažemo da su u pitanju nagrade, vredne nagrade, a to je besplatno školovanje sve 4 godine za najbolje, za one koji osvoje prvo mesto, i na FIMEK-u, a i na Pravnom fakultetu za privredu i pravosuđe, a prvi će imati tu, ajde kažem, sreću i zadovoljstvo da biraju i putovanje u jednu od evropskih prestonica, što sigurno predstavlja ovako dodatni stimulans za mlade ljude, za takmičare. Cilj akcije FIMEK nagrađuje znanje tradicionalno je promovisanje znanja i preduzetništva, motivisanje srednjoškolaca da ulažu u sebe, u svoje usavršavanje i obrazovanje, kao i da razviju lične preduzetničke sposobnosti. Prijavili smo se zato što smo hteli da popravimo svoje znanje, ali nemamo neko preterano očekivanje. Došli smo da se igramo pa vidjet ćemo šta će biti. Pa jednostavno motivacija je samo takmičenje. Volim da se takmičimo, volim da razvijemo timski duh. Međutim, to nije primarno i nadamo se da ćemo se prije svega dobro zabaviti. Pa ne znamo da li će biti teško, ali znamo da su nagrade lepe i da je moguće pobediti. Ovim projektom želi se povećati broj maturanata koji nastavljaju svoje školovanje na visokoškolskim institucijama, a posebno onih iz manje razvijenih područja Vojvodine. Uz vredne nagrade i druženje, učesnici imaju priliku i da upoznaju znamenitosti Novog Sada i uživaju u mini ekskurzijama.